Narodni poslanik profesor dr Miladin Ševarlić, na osnovu člana 92. Poslovnika Narodne skupštine, predložio je da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog odluke o obrazovanju anketnog odbora Narodne skupštine Republike Srbije radi utvrđivanja činjenica, okolnosti i odgovornosti u vezi sa poslovanjem kompanije „Tenis“ i davanjem prvenstva zakupa zemljišta ovoj kompaniji, koji su Narodnoj skupštini podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, mr Ivan Kostić, Zoran Radojičić, Marija Janjušević, profesor dr Miladin Ševarlić i Dragan Vesović 14. septembra 2018. godine. Da li narodni poslanik profesor dr Miladin Ševarlić želi reč? Da, izvolite. Zahvaljujem još jednom, gospodine potpredsedniče. Dakle, ovde je Predlog odluke o obrazovanju anketnog odbora koji treba da utvrdi činjenice, okolnosti i odgovornosti u vezi sa poslovanjem kompanije „Tenis“ i davanjem prvenstva zakupa zemljišta ovoj kompaniji. Svedoci smo problema koji su snašli Srbiju u periodu tranzicije i u prethodnim režimima i u ovom režimu u pogledu gazdovanja, odnosno korišćenja jednog od najznačajnijih resursa za koje stara kineska poslovica kaže da je zemljište majka svih stvari. Dakle, zadatak anketnog odbora je da sagleda činjenice i okolnosti u vezi sa dolaskom kompanije „Tenis“ u Srbiju i davanje njoj prvenstva zakupa za poljoprivredno zemljište, imajući u vidu da ta kompanija u svojoj matičnoj državi ne raspolaže ni sa jednim hektarom poljoprivrednog zemljišta, niti vrši tov svinja, ni jednog grla svinja u Nemačkoj. Da vidimo sadržaj i tekst memoranduma koji je potpisan aprila 2015. godine između Srbije i kompanije „Tenis“. Drugo, ko su tačno potpisnici obe ugovorne strane, Republike Srbije i kompanije „Tenis“, koja su prava i obaveze strana potpisnika u vezi ovog memoranduma, kojim zakonom ili zakonima Republike Srbije je definisano poslovanje koje je predmet memoranduma, ko je na osnovu kog zakona, na osnovu koje procene odobrio kompaniji „Tenis“ zakup 2420 hektara u opštini Zrenjanin, a danas stočari na području teritorije grada Zrenjanina nemaju mogućnosti da dobiju ni jedan hektar po uslovnom grlu stoke i prinuđeni su da uništavaju svoja matična stada. Ko na osnovu kog zakona, na osnovu čega i pod kojim uslovima treba da odobri kompaniji „Tenis“ korišćenje još 7000 hektara, što izlazi oko 9500 hektara ukupno, i ko i na osnovu kog zakona i za koje zemljište odobrio pravo prvenstva kompaniji „Tenis“ od 1. novembra 2018. godine. Hvala. Zahvaljujem. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje i saopštavam: za je glasalo 5 narodnih poslanika, protiv niko, uzdržanih nije bilo, nije glasalo 134 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog.